Imam nešto potrebe to da obradim to, da će to valjati ili neće valjati, ali tako imam svoje poglede takve. Mislim da to je borba protiv virusa od moje strane. I ne mogu reći, virus je sad tu i vjerojatno će i otići jednog dana. Eto, lako noć vam želim i sretan Božić i...